No, van tema, mătate zadnjih 13 godina, ali Robušni Obama razbio jaja ogulcanje Bosajki u Evropi. Jer su ono razbijali jaja ogulcanje Merkel, jer talijanski kurdi, talijanska obavještana je puno nekih visokih žena, da su njihove guce razbio jaja. A kao drugo, ono, cel svet traži neke kurve, koliko sam čuo zadnjih godina, svi ne znaju neke žene i kojima samo žele ubojstvo. Znači, Obama pretvorio tu Evropu u svoju urbu, ili onaj Trump, ili Bush. Ja sam čuo da najveći je Trumpov problem to što nema gdje da ubode. I onda se ovim trudi mrunać neku kurbu, hoće nešto metnute, a na svu njegovu sreću tu su Hrvati, Italijani, Englezi, Njemci. Jonci, znači, a Trump sam kaže, traži ko će koga od vas ubodi, ili ono gdje će ono ubost. Znači, ono, Trump kad traži neki zgodintak u životu, ko nikak da nađe, ko Bush i Obama i Hrvati. Ali u Evropi je ropstvo ukinuto, znate, 1800 i neke godine. Ne možete tražiti da se niko zbog vas ono jebe, ani da se niko druži s kurvama, ni sa engleskim kurvama, ni talijanskim, ni njemačkim, ni austrijskim, jer je ropstvo ukinuto prije 200 godina i nemate nikako pravo nikog tražiti da se jebe s nikakvim kurvama. Trump nema pravo po Evropi traži gdje će šta ubost ko ni Hrvati, jer seksualni manijaci ne smiju da žive slobodni. Vi koji tražite šta će ko gdje ubost, vi ste vi jebote seksualni manijaki, Hrvati, Englezi i kurve iz Italije, Njemačke, Austrije, Amerike. A sjetite se da zakon protiv ropstva uveden još prije 200 godina i prestanite tražiti gdje ćete šta ubost jer ništa od tog.